Pre par dana dobili smo tu posljednju donaciju koja se sastoji od 4 električna bicikla. Treba napomenuti da su to bicikli domaće proizvodnje, znači to se vodilo računa kroz javnu nabavku GIZ-a, da ne budu iz uvoza, jer imamo u Srbiji proizvođači izuzetno kvalitetni i takva 4 bicikla namijenjeni za ravne, da kažem, terene su stigli u našu opštinu u vrednosti, procjene vrednosti negdje oko pola miliona dinara. Bicikli će biti namijenjeni isključivo za naše domaćice, odnosno gerento domaćice i kroz pružanje usluge pomoć u kući za stara lica, ali isto tako i za osobe koje rade jednu drugu uslugu koja se zove lični pratilac deteta, za znači domaćice koje rade sa decom. Normalno, uz saradnju sa nosiocima usluga, licenciranim nosiocima kakav je Dom za stara lica Loana i Centar socijalni rad, u dogovoru sa njima bit će izvršena raspodela biciklova, znači za one osobe koje u toku rada, u toku dana obilaze najduži teren, jel, da bi zadovoljile potrebe korisnika, odnosno da bi ih obišli i uradili ono što je predviđeno. Hoću da napomenem da nemački GIZ, pored Šida, taj memorandum je potpisan još sa 15 lokalnih samouprava na nivou Srbije i svih, znači 16 opština i gradova su ovom prilikom dobili negde oko 56, ja mislim, biciklova i da je to poprilično i finansijska pomoć, a i vrlo praktična pomoć za sve te sredine u kojima se obavljaju usluge socijalne zaštite. Pored, znači, donatorski elemenata, kakvi je bilo samo u ovoj godini za vrijeme pandemije virusa COVID-19, ovo je treća donacija. Mi sa GIZ-om imamo izuzetno uspješnu saradnju kada je u pitanju pomoć i podrška lokalnoj sredini, odnosno opštini Šid, za izradu strateških dokumenata vezani za upravljanje socijalnom zaštitom, socijalnom politikom. Tako da smo u saradnji sa njima uradili jedan obilan, kvalitetan dokument koji se zove strategija, koja će ovih dana, strategija socijalne zaštite za period od 21. do 25. godine, koja će ovih dana, da kažem, zaživjeti u praksi, jer početkom 21. godine, a ovih dana će biti usvojena na organima, jer skupštini, odnosno veću po skupštini, tako da možemo da kažemo da opština Šid u GIZ-u ima izuzetno ozbiljnog, odgovornog, zahvalnog i što je najbitnije dobronamernog partnera u smislu svih onih standarda kada je u pitanju pružanje usluga pomoći najugroženijim građanima.